U Srpsku naprednu stranku prešla su samo tri člana Socijalističke partije Srbije, a ne veći broj članova te partije, kaže Žarko Ranković, predsjednik privremenog rukovodstva Gradskog odbora SPS-a u Nišu. Ranković je dodao da su oni za stranku prošlosti jer je SPS partija koja misli o budućnosti. SPS je povodom informacija da su pojedini članovi SPS-a prešli u Srpsku naprednu stranku izdao saopštenje, u kome piše da su dosadašnji funkcioneri SPS-a kao predstavnici stranke u gradskim opštinama skoro 10 godina ostvarivali visoka lična primanja i rešili svoje probleme. Kada smo odlučili da pružimo priliku novim, mladim, školovanim i sposobnim ljudima, oni su to doživjeli kao gubitak unapred garantovanih privilegija i odrekli se ideala u koje su se zaklinjali, saopštava SPS. Njihov odlazak u toku predizborne kampanje SPS ne smatra gubitkom za partiju, već potvrdom da su partija sa izuzetnim potencijalom. Predsjednik Skupštine gradske opštine Palilula Miloš Stojković, inače član SPS-a od 1992. potpisao je juče pristupnicu Srpskoj naprednoj stranci tokom gostovanja u emisiji Belami popodne. Pored Stojkovića, pristupnicu Srpske napredne stranke je nedavno potpisala i većnica SPS-a iz opštine Crveni krst Jelena Kocić. SPS je ranije napustio predsjednik Skupštine opštine Medijana Momčilo Radojičić i prešao u SNS.